uvaženi gledalci. Uđbenicima za peti razred osnovne škole piše da je država suverena ukoliko se odluke ne donose sa strane. Da li je Crna Gora danas, 18 godina od referenduma, nezavisna na papiru, ali suštinski nije suverena? Ko zaista u naše ime donosi odluke? Da li smo se pomirili ili je ponor među nama nikad veći? Živimo li bolje? U kakvom nam društvu odrastaju djeca? Jesu li im uzori popovi i lopovi? Gledate ukrštene riječi gdje je Crna Gora 18 godina od nezavisnosti. Dobroveč, uvaženi gledalci studija televizije. Večera sa nama Zoran Radulović, Biljana Jovičević i Duško Mihajlović. Govorit ćemo o tome gdje je Crna Gora u oči dana nezavisnosti. Prije 18 godina na referendumu građani su izglasali da žive u nezavisnoj državi. Da li je Crna Gora danas suverena država? Da počnemo upravo od tog pitanja, Biljana. Gdje smo mi danas 18 godina kasnije? I da li je Crna Gora Kada pođemo od definicije suverenosti suverene države, donose li se odluke u Crnoj Gori? A, Crna Gora, po mom sudu, nije suverena država, mada Mi smo i članica NATO-a i jedan dio svog suvereniteta smo jeli, ovaj, i tamo uložili. Ako postanemo članica Europske unije, prva buduća, kako se ovaj, najavljuje, i jedan dio suvereniteta će biti tamo. Ali ono što je ovdje i pretpostavljam da se NATO odnosilo, tvoje pitanje je problematično što se naročito posljednjih godina posljednjih par godina odluke od Crnoj gori uglavnom donose pod pritiskom ili pod uticajem određenih, određenih političkih, političkih struja. iz po mom sudu prije svega iz našeg susjedstva, onda naravno sve to odgovara i nekim drugim političkim faktorima. Znamo kojima prije svega onima koji sjede u Moskvi. Dok sa druge strane vi vrlo često imate optužbe da nismo suverena država i imate od mnogih ljudi konstatacije da nismo suverena država jer se vrlo često čak i za vlast prije 2020. znalo iz određenih krugova čuti da, da se ponašamo kao kolonija Evropske unije, Zapada i Sjedinjenih američkih država. Ono što je prostim ili bolje rečeno golim okom, se moglo vidjeti posljednjih godina, naročito u momentima kad su se donosile neke presudne političke, političke odluke, je da je zaista postojao ra postojao taj uticaj, postojao u prilično velikoj mjeri. Međutim, ono što je ključni problem kad je riječ o ovom gubljenju suvereniteta je taj, po meni, za Crnu Goru najkritičniji uticaj Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori posljednjih godina, koji je omogućio na kraju krajeva i srpski i ruski uticaj, uticaj u Crnoj Gori. Jer ona je, Ključna, ključna poluga preko koje je, preko koje je, je li, dovedena ta 30. augustovska većina koju i danas u različitim oblicima imamo na vlasti i ona je ta koja je odradila i koja još uvijek odrađuje, naročito na unutrašnjem planu, gro onoga što je bila zamišljena ideja ovaj, u oduzimanju svih poluga koje jednu državu, državu čine suverenom, koja je to, to tu ulogu temeljno i bolje od, bolje od drugih odigrala. Ja zapravo također za, za taj uticaj Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori ne krivim samo ovu sadašnju vlast. Mislim da u velikoj mjeri odgovornost za to snosi i ona prethodna vlast, zapravo najveću odgovornost, jer je a, ranije, to je poznato, ti, ti njihovi odnosi sa Srpskom pravoslavnom crkvom kao snažnim političkim faktorom, oličenim tada u mitropolitu a, jeli, Amfilohiju, potom su oni koristili te prilike i dok je DPS u proteklom periodu odradio neke strateške, prije svega ulazak u NATO, dio evropske agende koji je čak i po priznanju sadašnje ministrice evropskih integracija, ovaj, uglavnom su oni odradili taj dio koji nas je u ovoj mjeri približio Evropskoj uniji, na unutrašnjem planu su dozvolili i pravili kompromise koji su doveli do ovoga, do čega su doveli. I Mi smo, na, nažalost, danas pod ogromnim, pod ogromnim uticajem naših susjeda e, i onih političkih struja oličenih u, ovaj, u, u Moskvi, ali prije svega zahvaljujući, zahvaljujući Srpskoj, pravoslavnoj, e, Srpskoj pravoslavnoj crkvi i njenom ogromnom uticaju koji, koji ima sad već e, ranije je imala manji, sad već ima apsolutnu i to u svakom momentu pokazuje od toga da je prva vlada nakon 30. augusta formirana u manastiru, do toga da se po školama sve češće slave nekakve vjerske slave, pravoslavne, da li ruske, da li naše, potpuno je nebitno, da se finansira ogroman broj vjerskih škola, da da se po sekularnim školama jeli ovaj kače ikone Svetog Save do toga da smo imali jeli da se crnogorska da ovaj slučaj iz Nikšića koji je upravo upravo izašao u javnost da se jeli, da se ne bi uvrijedio gradonačelnik koji ima ovaj nickname Šubara dakle jasna asocijacija da se izbjegavaju pjesme od Crnoj Gori. Tako da činjenice same za sebe govore. Duško, isto pitanje i tebi. Biljana je dosta odgovorila i dio koji se odnosi na uticaje Srpske pravoslavne crkve, susjeda, ali me interesuje ovaj dio koji se odnosi na uticaj zapadnih zemalja. Često čujemo da se ključne odluke donose u ambasadama I čuju se iz dijela javnosti i ocjene da Crna Gora nije suverena jer se odluke donosi u određenim kriminalnim krugovima. Čujali smo i to, taj narativ uh, koji je godinama dolaze iz određenih krugova. Ovaj, ajde ovako da postanemo stvari. Znači, Crna Gora s obzirom na svoju poziciju, veličinu i, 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 i sve ostalo, ona mora biti dio nekog većeg sistema ukoliko misli da opstane. I Crna Gora je i kroz istoriju negdje imala da kaže neko, uvijek nekog patrona. Uh u sadašnjim ovim nekim situacijama, u sadašnjem trenutku geopolitičkom Crna Gora ima dva puta pred sobom, ili će da bude da kažem na zapadu ili će da bude na istoku. I tu na, na, na to se u suštini svodi cijela, cijela priča. Crna Gora je u prethodnom periodu imala pogotovo, znači, kad se, kad se definitivno krenulo u, u, u priču oko članstva u NATO i, i otvaranje pregovora sa, sa Evropskom unijom, tada je definisala Crna Gora svoj put, da je on u suštini prema zapadu. I mi danas tu agendu u principu imamo e, verbalno, ali na dijelu imamo neke druge, druge stvari. Pominjali smo i često se pominje priča o revanšizmu. O tome smo govorili i u prethodnoj emisiji, ali mi danas e, obično kad se kaže revanšizam, misli se na, na, na revanšizam prema prethodnim predstavnicima, predstavnicima vlasti, ali i u Crnoj gori je na sceni jedna druga vrsta revanšizma, a to je obračun uh, sa njenim građanskim karakterom i njenim antifašističkim nasljeđem. I mi smo, ako si sjećaš, ja ću se izvinjavam unaprijed zbog termina koji ću upotrijebiti, da je sve da je neki ja od prvih incidenata koji se desio nakon uh, tih promjena 2020. bilo zapišavanje spomenika Ljubu Čupiću u, u Nikšiću. Pa se to pravdalo nekim... Ajde, popio je, desilo se, ali mi danas kad vidimo ovaj, taj slijed događaja kako, se, uh, kako su se dešavali sve ove godine, I evo danas smo imali u ovih dana priliku da vidimo da a, to, maturanti a, škole koja nosi ime Ivana Gorana Kovačića u Hercegnovom u Hercegnovom Herceg su plesali ovaj kolo uz četničke pjesme što je m, meni probudilo i asocijaciju na učuvenu fotografiju ovaj krvovog kola nad tilom. Uh, Đurkovića, također, također Hrcignova. Mi imamo jedan, jedan uh, uh, kažem revanšizam prema, prema, prema građanskom karakteru, prema karakteru uh, države i prema njenom antifašističkom nasljeđu. Da ne pominjemo ovaj, ove nazive ulica koje, koji se daju. Evi, imamo sad i, i, i skoro je, je li, li Ješa li u Pljevljima ili u Beranama? U Pljevljima. U Jeste. Ovaj, Gdje je dobio ulicu jedan od, od, koliko sam shvatio, dobrovoljaca iz, iz poginulih na, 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 na Dubrovačkom ratištu. Imamo i ovu, i ovu famoznu sad kontrarezoluciju o genocidu u koji koja će moguće biti Ako se sjetiš kad smo razgovarali o dobijanju Ibara, jedan od pokušaja da se to upravo upravo zaustavi. I onda kad u sve to još stavimo u kontekst Vučićevu izjavu u Kotoru da će prva zemlja sljedeća članica Evropske unije biti Ukrajina, što je izgovorio u Kotoru prije neki, prvi put da je to pri neki dan, ali e, to može vrlo lako da se čita a, kao poruka Crnoj Gori da mi nećemo biti, vi nećete biti sljedeća članica Evropske unije. I to je ono, imamo onda dan poslije u, u suštini, vrlo brzo efektuirano nešto a, što može da rezultira time da Hrvatska blokira pa i to usvajanje poz, pozitivnog pozitivnog mišljenja vezano za ova privremena mjerila i da jednostavno u stvari stanemo na tom putu prema, prema Zapadu, prema Evropskoj uniji. Što se tiče utica Srpske pravoslavne crkve, ne znam što da dodam na ovo što je, što je Biljana, Biljana govorila. Možda da... Ajde i ovaj neke svjež, svježija dva primjera jednoga sam se sjetio, to je ovaj ministar Martinović, je, pa i kopresednik kop, vlade Koprivica, koji je zadužen njel, za reformu pravosuđa. Pravo I, i, I slično, ovaj, i svako malo možete da vidite njihove fotografije na, na sajtu vlade sa, sa mitropolitom Joannikijem. Atene, Mitropolitija Niki je davao Martinoviću blagoslov za sprovođenje zelene agende vladine. Tako da je taj uticaj... Mislim, ja... ja tu imam velika očekivanja. Kako? Ja zbog toga tu imam velika očekivanja. A pozivanje vjerskih <laughs> da lidera da o svetovnim biti pitanjima smatraju i razmatraju. A uglavnom je riječ o nivou o, na javnom, na javnom ovaj, servisu. Da, da, to su, to smo isto pominjali. Znači imamo jednu sveopštu klerikalizaciju, Srpska pravoslavna crkva kao, kao najveća, kao najveći organizam, najveća religi, organizacija religije da je, je nazovena tako, definitivno ima najveći, najveći uticaj ni ove ostale se sigurno sam ne razlikuju mnogo u nekakvim intencijama. Sigurno sam da bi se ponašali jednako da su u, u nekoj toj poziciji što se tiče brojeva, I, ali je to jednostavno stanje u kojem se, u kojem se nalazimo u kojem se nalazi i država i zahvaljujući ovom koketiranju o kojem je Biljana govorila prethodne vlasti sa, sa Amfilohijem i, i, i sa crkvom. Mislim, Crna Gora danas je dovedena u jednu situaciju da, su, da je uticaj tih struktura ovaj, strahovito, strahovito ovaj, veliki, a pogotovo Srpska pravoslavna crkva je, kao što je Biljana rekla, ona jeste ovaj, produžena ruka Ovaj, Ruske pravoslavne crkve ovdje na Balkanu i njen, njen ključni igrač je e, u, u tom smislu izuzetno opasna, opasna po, po Crnu Goru. I u nekolike rezolucije I... Evropskog parlamenta je determinisana kao ekstremistička organizacija koja podriva mir i stabilnost. S u... tim što imamo jedan moment, ajde da kažem da u suštini, sad kad nešto pogledamo posljednjih ovih 30-ak godina što se srpske pravoslavne crkve tiče e, u suštini prvi put ili meni se makar tako očini da e, predsjednik Srbije ima svog patriarha, da su prethodne, da kažem, strukture, pajte, Jan Filohije Radović, da su znali da ljuljaju taj, da re, taj režim u Beogradu. Ali bilo je neki, nekih soprostajanja. Vi... vi, vi toga sada, apsolutno, to sad uopšte više ne postoji. Ali je potpuno nebitno jer su jedni i drugi radili za interese Srpske pravoslavne crkve, a preko njih i Ruske pravoslavne crkve, preko njih i zvanične politike naravne, naravne, Kremlja. Naravno, naravno, nego govorim da je ovaj moment možda drugačiji sa, sa, sa tog nekog aspekta... Da ju, je, da ju je Vučić u potpunosti poklopio kompletni. Da poklopio, poklopio i, i čak i, i, i tu jednu ovaj, moćnu organizaciju kao što je Srpska pravoslavna crkva. Zoran, je li Crna Gora danas 18 godina od nezavisnosti zaista suverena država? Pa jeste za svoje godine, dajte kažemo tako. Znači izlazimo iz... Izlazimo iz ulazimo u punoljetstvo zapravo. I... Stičemo, stičemo dijelom tu rutinu i tu naviku koju nismo imali, Bog zna kad, koliko god da uzmemo nazad našu istoriju, da prije svega brinemo o sebi i svojim interesima, a da onda i nalazimo mehanizme kako da, kako da to realizujemo. Ovdje smo, ne nije u ovoj priči našoj, ovdje pala na pamet jedna, jedna, pričali smo, čuli smo dosta uticajima sa strane ali nekako ne razmišljamo u kontekstu, u kontekstu države i, i ovih rođendanskih praznika, njenih, to koliko smo, ko je suveren u Crnoj Gori? Je li to građan? Li, dobijamo li mi od naših vlasti ono što nam oni obećaju i ono što mi od njih tražimo? ili čak i mi kao građani imamo potrebu vrlo često da znajući da, da, da se vlast neće previše osvrtati ni na ono što je obećala, ni na ono što građani od nje traže, da, da mi pomoć za, za neke stvari koje bi trebalo uraditi tražimo od negdje sa strane. Da li to, da, je li to neka esnavska pomoć, je li to neka pomoć od ovo što se kod nas voli reći od ambasada ili nečega sličnog. Znači, mi imamo tu još uvijek, imamo odsustvo institucija. I to, to ne možete vi da kupite sad i da instalirate i da imate, nego to treba da se gradi. Ovaj, ovaj period niti je bio dovoljan vremenski, niti je korišćen na valjan način da bi se institucije izgradile i ta, ta praznina postoji i dalje tako da ćemo mi stvarno puno sačekati još koju godinu bojim se i duže i od onog 20, i od one 21. kad bi... A s tim što se sad nam se institucije razgrađuju? Pa, ajde, nisam tu skroz saglasa. Neke, neke su već bile, bogom, i razgrađene. Ako mislimo na tu promjenu promjenu vlasti, neke se... Pa, može se može ta priča otvoriti. Teško bi se meni, a ja u ovom momentu ne mogu da se sjetim institucije koja je danas gora nego što je bilo recimo 20. godine. Ma, pomoći ćeš mi. Evo, tek je počela ova naša priča. Ok. Vesno, znači ovo samo tu da zaokruži. Mi jesmo i, i, i svijet je tak. Danas Amerika pokušava Kini da nametne pravila ponašanja Kina Evropi. Normalno je da, da, da ne postoji niko ko je Samo dovoljan, ta, ta komunikacija svuda postoji. Ti, ti pokušaj uticaja i pozitivnog i malignog također svuda postoje. Mi imamo priču da su Rusi uticali na, na ishod izbora Dobre, ali, za predsednik Amerike. Ali, ali, ali to je ipak, ipak smo mi mala država relativno u tom smislu evo, punoljetstvo slavimo. Ali interesuje me još jedno drugo pitanje. Još jedno pitanje, Bilju. Da li smo se mi e, pomirili, kao što se čuje zadnjih godina, ili e, je sada, recimo, ponor mnogo viši među nama? Jesu li oni koji su zaokružili ne 21. maja 2006. prihvatili ovu državu kao, kao nezavisnu državu? Ne. Istraživanje nevodnih ja ja organizacija ne mislim... kažu da bi danas preko 70% građana, e, u stvari da podržava nezavisnu Crnu Goru? Uh, ja u, u taj termin uh, pomirenje apsolutno ovaj, imam, imam problem, uh, problem uh, s tim. Uh, jedino u tom smislu da li su se pomirili i pritom ja moram priznati da ja ne vjerujem uh, tom rezultatu istraživanja da je, zaista, da je zaista tako. Ne da nije rezultat pokazao, nego da građani prosto su naučili od političkih elita, posebno poslednjih godina, da govore. I ovaj, to nije samo naš trend, da se razumijemo. To je trend i u nekim, u, nekim drugim državama, jer vi imate i 80% građana koji tvrde da su za Evropsku uniju. A kad ta pitanja koja se natrebuje to odnose i vrijednosti koje se na to odnose razgradite, vi vidite da to zaista, da to zaista nije tako. Bilo Imate poslednje... Konkretno pitanje je bilo o, o čiju politiku Crna Gora treba da prati, pa kad je postavljeno pitanje da, da treba li da prati politiku Zapada i Evropske unije, svega 30-ak od ste odgovorili da treba. O, a 79 je navodno za, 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 za članstvo Evropskog unija. O tome vi imate znači, posljednje Irijevo istraživanje ovaj, koje je pokazano da na, u ovih šest zemalja zapadnog, takozvanih Western Balkan Six, šest zemalja zapadnog Balkana, da svaka od tih zemalja priželjkuje Ređepa Tajpa, Erdoana koji je na nasilaznoj putanji, u, u, ovaj, političkoj putanji u, u, u Turskoj, ali je ubjedljivo najpopularniji e, političar u svim, e, kao politički lider u svim državama, o, u svakoj državi osim u Srbiji i u, u Albaniji. U Albaniji je na drugom mjestu, ali također ima preko 40%, 40 ovaj, posto podrške, što vam također uključujući naravno i Crnu Goru i, i tako dalje. Tako da, da su te d, to da je Je li ovaj, 70% građana vi imate, evo da navedemo jedan običan, običan primjer kad se ovaj, navija za, za crnogorsku reprezentaciju. Ja prosto imam utisak da zapravo sve manje i manje ljudi navija nego što je prije navijao. Ovi koji iskreno navijaju, oni zaista navijaju i bučni su, ali ja prosto imam, imam često utisak da mnogo veći broj ili neće da kaže, ali je to sasvim normalno kad mi imamo političke elite koje se na taj način, koje se na taj način odnose i koje su jeli, ovaj, reflektuju ono što su građani. Dakle, ja mislim da političke elite koje mi trenutno imamo na vlasti reflektuju ono što su većinsko osjećanje u ovom trenutku građana Crne Gore. I ja mislim da je to njihovo većinsko osjećanje prilično raspolućeno ili u najboljem slučaju na pozicijama na kojima sad stoji naš premijer, koji je stavi ruku kad se ovaj svira crnogorska himna i koji jeli želi da Crnu Goru ili makar javno pokazuje da želi i eto donekle mu vjerujem više nego svima ovima uglavnom oko njega da želi da Crna Gora ovaj postane prva sljedeća članica Evropske unije ali i kod njega kad Te, kad to prevedete na sistem vrijednosti, vi vidite da on ima ozbiljnih problema, problema sa tim. Rezoluciju pozive na konsponzorstvo, rezolucije o Srebrenici, više organizacija, pojedinaca i tako dalje, ignorisao sve do onog momenta dok nije otišao u Berlin i dok mu nije rečeno da to mora i da to treba da uradi. A onda je odmah uložio jeli kad se vratio kući da bi uh, smirio uh, dio uh, jeli svoje vlade, dio svog uh, svoje političke stranke i naravno ovaj našeg trenutno glavnog političkog susjeda koji ima toliko uticaja na ko sponzora, jeste, dobro si. Ovaj, tako da, da je to zapravo ono, ono što građani, građani pokazuju. Ovaj uticaj Srpske pravoslavne crkve koji je meni zapravo dominantan i koji mislim da je ključni bio u tome da mi nemamo ideju o tome Jeli, ovaj, šta je to, šta, š, kakva nam zaista država treba i kakva bi ona trebala da bude, a posebno na fonu onoga što je Duško dobro ovaj, primijetio, to je na taj njen građanski i antifašistički ovaj, karakter. Vi vidite da, da, da to nije taj, taj sistem vrijednosti koji zaista danas još uvijek, i pored brojnih problema sa kojima se i sami suočavaju, je li, baštini zapad, dominantno baštini zapad i Sjedinjene američke, Evropska unija i Sjedinjene američke države. Vi prosto to to se reflektuje u onome što je naša svakodnevna, svakodnevna politika. I sa čime treba da se, da se pomirimo. Ja ne želim da se pomirim sa rehabilitacijom četništva. Ja ne želim da se pomirim da postanemo država e, naroda. Želim da Crna Gora ostane građanska država u kojoj će svaki njen građanin biti ravnopravan. Mislim da je to jedna od najvećih tekovina onoga što je bila nekadašnja socijalistička federativna republika od 45. -te, -te na ovamo. Sekularni karakter države, građanska država, jednaka za sve njene za sve njene građane. Tako da mi je ta, to pitanje pomirenja meni prilično... E, pitanje pomirenja se često čuje od strane sadašnjih zvanečnika posljednjih 3-4 godine da se Crna Gora pomirila. Često čujemo upravo <laughs> Upravo Ali, tu rečenicu, da ja, se Crna Gora pomirila da je DPS vladao na podjelama, se... da je DPS kreirao vještačke podjele i tako dalje i da se sada Crna Gora po, po, pomirila. Je li to baš tako? To je lažna priča u startu, to je lažna dilema i ja sam potpuno saglasan sa ovim, ovim što je Biljana rekla. Uh, mi Imamo podjele u, u Crnoj Gori 1918. I njih DPS izmislio. To je potpuno lažna priča. Mi imamo, ja, A je li ih rasplamsavao DPS? Je, ja, je li ih koristi u dnevno-političke svrhe? Sve se koristi u dnevno-političke svrhe. Ima li nešto što se ne koristi u dnevno-političke svrhe? Postoji li... Jesu li to previš ozbiljna pitanja da bi se koristilo u dnevno-političke svrhe? Ali, ali što se... De, šta je ta priča lažna priča kako smo se pomirili. Što je to? Je li to... Ko se pomirio s kim? Ajde mi objasniti. Umiješati i da objasniti. Ja, ne, ja to ne razumijem. Ne razumijem. Se... Ne znam ko se pomirio. Ko se pomirio? Ovo, uh, Pod pritiskom, izvini, Duško, što sam ti upala. Prihvatili smo uh, rezoluciju jer, ne? Od... Jer, ne? ne, evo ja bih ovako... Evo, je... Dritan! Da, moji... da, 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 mogu da postavljati. Ali... ...od Srebrenici, a onda smo dali... Uh, onda je stigla nova rezolucija o jasenov, o genocidu u jasenovcu. Na fonu onoga što je premijer rekao, sve ćemo Re, re, rezoluciju o, o genocidu osobu, podržati. On su budalaštine. Ali to je to. Osobu, to je taj model. su budalaštine kao, kao što šta treba da se ovaj eh, rehabilituje četnički pokret kao što je urađeno u Srbiji da se izjednači sa narodno oslobodilačkom borbom i onda smo se pomirili. Al to to. Je Ili treba, se pomire Srbi i Crnogorci? Je li to pomirenje znači da treba se u, uvede vjeronauk? Jer je vjeronauk, nije vjeronauka. Jer ne može biti <laughs> u škole. Jel, jel, jel to, jel jel to sem, jel, je to u li to pomirenje? Može li se govoriti o nečemu što je... Ta ili, su podijela... se, ili su se pomirili Dritan i Andrija i Zdravko, tad kad su pričali i Aleksa, pa su se onda svađali umeđu vremenu, pa su se sad opet pomirili. Ko se pomirio? S kim smo se mi svađali? Hoćeš li mi objasniti? Možeš li to da mi objasniš? Taj koncept, to je totalna, to je znači lažna dilema i lažna, lažna priča. Ne, ja, ne toj, se... O tome da su postojale podjele u Crnoj Gori govorili su i zvaničnici s... zadnjih i od 2006. Samo... Kao najveći problem su i bivši ja poku... visoki funkcioneri govorili o tome da je dosta Crna Gora dosta uradila. Evo mogu da citiram bivše predsjednike koji su govorili o tome da Crna Gora nije uradila dosta na suzbijanju podjela. Ali Vesna, te podjele su, o kojima ti pričaš i koje su zaista postojale u Crnoj Gori, nisu sporne, postoje još uvijek. Ali te podjele danas postoje u cijelom svijetu. A ne postoje to, ove podjele u cijelom ove svijetu? Ovo je teško imam. da postoje. Ne, Samo ali ja mislim, jesu li ovo ipak autentično mogosko srpske podjele u crnoj, crnoj Gori? Ne, to, to su u suštini podjele na, na b, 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 one ono, b, desne je, i... i b, lijeve politike i svi su, i posebno su ove desne skrenule malo više desno. Doduše mi ih jeli u jednom dugom periodu nijesmo ni imali i na globalnom nivou su sad skrenule malo više desno i to su kod nas A zato što sad dominante politike. Zato što su i lijeve skrenule malo više desno, pa onda desne nemaju kud nego Neke odlijevi ih, ali su de, zapravo populizmu, da. Ali mi o, imamo taj, te podjele oko, na koje ti aludiraš. Znači, postoje u Crnoj Gori, znači, od, i tu je korijen u suštini tih podjela. 1918. godine Dobro, i onda smo imali 2006. godinu kojom je ispravljena ta priča, jel' tako? Stani, da završi, nemoj me sad uvodit', neđe... neđe drugo, ajde, neđe ali drugo. si u prošli vijek, ajde. Ali, mi moramo s time da se pozabavimo. Zato što je tu korijen i tu počinje sve. A to je ostalo neraspleteno do dan danas. To mora, da, znači, u smislu da se, da se sazna istina. Mi to nismo učili u školama. Ne učimo dan danas u školama. Mi smo, evo, iz Oranče se sjetiti kako smo dolazili do informacija i kako se otkrivala ta, ta skrivana strana, strana istorije. I ona je skrivana I krije se i dan danas. Krije je i isti DPS, je krio ne, ignorišući da, da, da je uvrstio u, uvrsti u obrazovni u obrazovne program. I mi tu lin, ta linija podjele u suštini traje do da dan danas. I ona je bila i tada, 2006. na referendumu, koji je bio nepravedan, jer uh, moj glas i, i glas nekoga koji je glasao protiv obnavljanja crnogorske državnosti nisu vridili na tom referendumu isto. Moje je bio 0,95, njegov je bio 1,05. Ili to demokratije? Nije. Ali smo i na to pristali da bi smo obnovili, obnovili državu. Krenuli smo, što bi rekli hladioničari, iz hendikepe 40.000. I onda kad se danas plasira, dan danas se plasira ta priča iz tih krugova, kako smo državu Pa kaže, vi ste je dobili. A sami ti, što, kad mi neko govori vi ste je dobili, znači da je on nije dobio. I to ti oslikava odnos prema toj državi. Dan danas. Pa kad kaže vi ste dobili ste državu na pola procenta. Nije tačno da smo je dobili na pola procenta. Razlika je bila preko 40.000 glasnih. Dobili smo je na, na, na 11 procenta. Ili 10 i po 11. A što Oe... smo dobili što smo obnovili državu iz ove perspektive 18 godina kasnije? Dobili smo mnogo toga. Dobili smo mnoga iskustva. Mi smo imali u jedan, mož, mogu slobodno kažem, i u jednom periodu smo makar imali jedan medeni mjesec, da ga, da ga nazovem tako. Ko je gdje... imao medeni mjesec? Crna Gora. Ali Crna Gora S ili samo određene elite? Mi smo ga imali sami sa sobom, Aha. ja pričam o periodu neposredno poslije pa, stupnjeve. Ja isto, upravo tome, od 2006. do 2008., 2009. i tako dalje. Ja, što se to, što se to dešavalo tad? Pa recimo investicioni bum. Pa dobro, dolazak Rusa i kupovina de, nekakvih... Jeste, dešavao se investicioni bum. Porastao je, je standard, GDP, i ako ćemo baš da pričamo o, o pomirenju i nekakvoj relaksaciji, Tad je, ja mislim, bilo prilično više relaksiran, relaksirane atmosfere u društvu nego, nego, nego danas. Slažeš li se sa tim? <laughs> mnogim bih se ja stvarim ovdje mogla... Nije, ali tad, tad su ljudi u suštini... Pa evo, pogledaj, pogledaj u principu, nakon obnove e, e, nezavisnosti, tebi su ljudi u suštini, eto, makar su počeli da putuju, po svijetu. Pa su vidjeli, pa su malo otvorili oči. Pa eto, makar je to pozitivno, pozitivno vidjeti. I sad putuju. Pa putuju i danas. Ali prije 2006. Je teško da je ko putova iđe bez... Ko, ako ih je neđe neko pozva kroz nekakav program. Nisu putovali ovaj, u sobstvenim aranžmanima. Mislim, jeste, ali rijetko ko. Mi smo dugo bili države u kojoj je svega 5% stanovništva ništa prešlo bioče. Da li odbioča, da li od da je prešlo granicu... Da bio nismo, i neki poražavajući nismo, podatak nismo imali, o broju građana nismo, koji imaju pasaš. Ej, to su sve, građana je imalo pasoš. Zorane, isto ajde, ovo pitanje. Se... Da li smo se pomirili? Poslije s kim pomirili? Znači, upravo taj moment koji se često to... ističe, koji zaista ovaj, se rabi u dnevno-političke svrhe, jer se upravo... Sadašnja vlast koja je dugo godina bila opozicija govorila da DPS vlada na podjelama, a da smo se sada pomirili. I upravo ovaj medeni mjesec me zanima. Kako, kako tebi zove vizure 18 godina kasnije izgledaju te prve godine medenog mjeseca? Kome je bio medeni mjesec? Ne znam kome je bio medeni mjesec. Je li bio... Da ja ti kažem, ja sam... Aj, bio tebi? Ajde s te strane. Nije. Nije jer sam ja vidio... Bez da se pravim nešto prepametan, ja sam te godine investiciju buma vidio, bilo mi je kristalno jasno kako će se završiti. Znači ja možda nisam mogao da pretpostavim šta će nam donijeti Oleg Deripaska, ali mi je kristalno bilo jasno šta će nam donijeti to da su akcije Radoja Dakića, koji je, koji je mrtav bio kao firma već 15 godina, porasle za 3 mjeseca, 15 ili... 50 puta, više se ne sjećam. I znao sam da to je bio medeni mjesec transformacije kapitala stečenog nezakonitim aktivnostima u berzanski kapital stečen zakonitim aktivnostima. Ima li osnovu onim tvrdnjima da je Crna Gora privatna država? Nema. Crna Gora je privatna država koliko i svaka druga koliko i svaka druga. Da li su u nekom momentu u Crnoj Gori neki ljudi imali veću veću moć nego što bi onas razmjerno što bi im srazmjerno po bilo kom joj računici da uzmete od, od, od njihove mase preko koeficijenta inteligencije pozicije u, u, u zvaničnoj hijerarhiji ili, ili na računu legalnom da li su raspolagali sve što moći jesu ali to Crna Gora nije izmislila, niti je to u Crnoj Gori bila novina. Isto to imamo i 150 godina u nas zadnje, isto mjestu. Ali da počne ovo što, što mi je važno, ovo pitanje podjela. I onda kažemo podjele za one, one koji su glasali ne i one koji su glasali da. Nama je dvije godine koliko je trajala ta predreferendumska kampanja, Mi smo živjeli u ubjeđenju da je naše demokratsko pravo da glasamo da ili da glasamo ne. Da će rezultat biti pošteno izbrojan u jednoj nepoštenoj referendumskoj postavci koju je uh, Duško pomenuo, 55-45, to se zaboravlja. I da ćemo poslije toga, kakav god taj rezultat biti, nastaviti neko srećan, neko manje srećan, ali da, da Lasanje ne proizvodi sankciju. Kakvo god bilo. Je li proizvelo? Jeste. Onda je DPS kad je prošao taj medenimi, kad je prošla euforija investiciona, podizanja zastava, prvih sportskih uspjeha, kad je DPS počeo da trune. Onda je DPS počeo da vlada, nije radio ono što je morao da radi. Da onih izuzetno respektabilni. To su dvije petine stanovnika Crne Gore. Toga 21. maja 2006. godine mislili su da bi za njihov život bilo bolje da Crna Gora ne bude nezavisna država. Tadašnja vlast nije uradila nedovoljno, nego nije uradila praktično ništa da im pokaže da Kako nije uradila? Ajde, voljela bih da, mi to, da, da to obrazložimo. Evo što, što, je što, e, je što, što su u svakoj... To je jedan isto narativ koji je vrlo da su, da su ti ljudi bili diskriminisani. Da su Srbi u Crnoj Gori bili diskriminisani svo to vrijeme i tako dalje. Jer su dominantno glasali ljudi pro srpske orijentacije. Da ne, mi smo ne, imali ne, ne, to zaista ne, bilo? ne, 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 taj ne, ne, Mogu ne, ne, ja ne, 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 bilo to lokalni izbor u Ševniku, ne ovi posljednji, nego svi, svi prethodni. Ovi aktuelni. Pre, pre, svaka predsjednička kampanja, svaki parlamentar, svaka kampanja e, politička vođena je da pobjedimo još ovu bitku, da zaokružimo državnost, državu, e, moju moć i Sto, moj budžet. Predizborne poruke. Predizborne poruke. U praksi. Kod, da, Vi ste imali podatak. Mi smo, ti si bila voditelj, emisija se zvala kako se sad zove, bili smo na jednoj drugoj televiziji. Kad, se bav, kad, smo, kad, je, kad smo se bavili podatkom da u državnim organima postoji, čini mi se da je bilo manje od 10% zapošljenih koji su se izjasnili kao Srbi. I možda se sjećaš, ja se sjećam u toj se emisiji jedini, branio tezu da to nije tačno. Da to definiti, da to ne može biti tačno, ali može postojati atmosfera u kojoj je vama bilo neprijatno da se nacionalno izjasnite onako kako se nacionalno osjećate. Kao što i sad imate tu atmosferu. Samo na drugu stranu. Samo na drugu stranu. I Mi smo, mi smo vidjeli onda da to nije baš tačno, ono što u stvari ja sam zaključio, ne moramo da uzmemo, možda mi je zaključak pogrešan, kad je došlo do smjene vlasti. I prije, prije nego što je došlo do smjene vlasti, smo mogli da vidimo da taj podatak nije tačan, Ako sjedilo, A, ja se sjećaš, koliko je... što je važno u ovoj priči, Duško. Ako se sjećaš kad su krenuli litije, koliko je ljudi iz sistema... Duško, u ovoj podošli, priči što je važno? Litijama, što, o, i, i, hvala ti ovo da zakruži misao. Što je ovo bitno? Što DPS nikad, Milo Đukanović, Duško Marković ili neko treći iz tih tadašnjih sistema moći, nije izašli i rekao ljudi ovo nije tačno. Ne, DPS je podgrijavao atmosferu da ako ste protiv njega, ako se bori, ako ste protiv njega u, u nacionalnom izjašnjenju, ako ste protiv njihovog sistema korupcije, ako ste protiv njihovog sistema nepo, nepotizma, ako ste protiv njihovog sistema protekcije, ako ste bilo na, na bilo koji način protiv njih i njihovih interesa, bit ćete kažnjeni. I nekad je za to korišćen taj nacionalni element, nekad je za to korišćen regionalni element, nekad je za to korišćeno što god je moglo da bude iskorišćeno u toj priči, to je korišćeno. DPS je uporno radio da zadrži, ne da nas pomiri, iako mi tada nismo bili posvađani suštinski, mi smo išli na glasanje, mi smo se tu nego da zadrži taj odnos snaga 55-45. Uporno. Jer im je to bilo najjeftinije. Doslovno. Doslovno. Da je DP suradio ovo što je, što je uradila prva vlada poslije njega, udvostručila, udvostručila minimalnu zaradu. Možda bi vladali još deset godina. Ali ne bi krali onoliko koliko su krali. Bi da, negdje, bi, negdje bi morali da režu. A sva ta priča naša, mi, mi živimo sad vrijeme s onom vlašću i s ovom vlašću. Ovi nas mi kad kažu pomirili smo se. U, u, u crnogorskom jeziku pomiriti se ima dva značenja. Jedno znači da se... Pomiriti sad, se sa sudbinom. Jedno je pomiriti se, predati se, pomiriti se sa sudbinom, a drugo je izmiriti se, riješiti neku nesuglasicu i reći u redu, idemo dalje. Ili, ovo što je vrlo važno, što je Bilja pominjala, Reći tu nesuglasicu ne možemo riješiti. Ne možemo se dogovoriti da su te vrijednosti zajedničke vrijednosti, ili nisu? I to je taj sukob 150-godišnji u Crnoj Gori kojim se mi nikad nismo bavili. Sukob civilizovanih i necivilizovanih. Sukob I sad, demokratskih da i... Da je vrlo problematična. Ovaj, da je vrlo problematična upravo ta teza civilizacijskih i necivilizacijskih. Zašto Iprano je problematična? Pa neka kažu. Ja ne mogu, ne, prvo ne pada mi na pamet, da bilo kome branim da kaže što god oće. Ako ne psuje. Drugo, znači... Da ljudi pod, koji... Saglasan sam. Mi kad kažemo civilizacijske vrijednosti, vrlo često u Crnoj Gori ne mislimo neisto. Ne mislimo na isto. Jednima je civilizacijska vrijednost usvojiti, ajde si jedno čas, nešto svi. Jednima je možda civilizacijska vrijednost da usvojimo rezoluciju o genocidu u Jasenovcu. Drugima bi možda bila civilizacijska vrijednost da usvojimo rezoluciju o zločinima u Konavljima. Znači, to su različite civilizacijske vrijednosti. Meni se čini da primjećujem razliku. I vrlo sam tužan zbog toga što što sam u manjini. Ma, u manjini, u kom smislu u manjini? Zbog toga što vidim da moji reprezenti, moja vlast ima po tome što je meni vrlo važno civilizacijsko pitanje s koje sam strane zločina. Jesam li prvo, nisam žrtva, ali neću da budem zločinac, neću da branim zločince, neću da afirmišem zločine, i neću da pravim balans krvavih ruku. Oni su njima, ko je prvi kome nekoga zaklao? Zlikovci me ne zanimaju. Odnosno, zlikovci su zlikovci, bez obzira na to ko je počeo prvi. I tu sam, kažem, vrlo tužan što moja vlast, a Bogu mi ni jedna u kontinuitetu, nije prepoznala tu potrebu da, da u ovom moru rezolucija da se mi ponašamo tamo, da, da se mi bavimo tim odakle smo mi zašli krvavih ruku. Ali mi imamo sad na jednom pojavnom nivou, kad već pričaš o pomjerenju, znači, evo, kroz nazive ulica. Mi, to mi ulicama... Nego nije, nije možda ulicama, za noćas priča, Duško. Ali, mi imamo, ali je mi to imamo, dio te priče. To je dio... Pazi, Duško, mi imamo rezoluciju, mi smo u parlamentu. Usvojili, mi smo usvojili rezoluciju o, o genocidu u Velici, tako zove. U Velici. U Velici. Slikovci, smo danas, juče, ovih dana mi imamo mi imamo situaciju da naši maturanti slave zlikovce tog genocida. I da nikome od onih koji su usvojili tu rezoluciju to ne smeta. Stvari njima je zasmetalo kad su spremali tu rezoluciju, nisu bili, bili su neznaveni što bi rekli, pa ih je zateklo to da su četnici, čestva. četnici tamo ubijali pivljanek skupa sa SS-ovcima i balistima. Pa im izgleda, viš, kad su shvatili, kad su, kad su vidjeli fotografije, e onda više tu, tu veliku više i ne pominje, i ne pominje se preglasno. Atel, kaže, mi imamo situaciju da nam maturanti igraju krvavo kolo, a da nam polumaturanti zapale školu. A mi pričamo o, o, o 18. oj, o 45. oj, o 41. oj, o, pričamo o tome kako, je li Moskva ili Vašington, ko nas, ko nas više voli. Da se napale školu. I uh, kad si pomenuo taj, uh, taj ovaj, lažni, lažni balans, eto, to je to, je to šta, što... To, ali ovaj... to nije, Biljo, to nije lažni balans. To je zlikovački balans. balans zlikovci da. se sa jedne, druge, treće strane yes. tu jako dobro slažu i potpomažu. Ali, ali što jedna ogromna većina građana žrtava. Mi smo svi žrtve. Mi smo malo prije neko pominjao, 80% ljudi u Crnoj Gori prije 2005. 10. ne znam koje godine nije prešlo granicu. Sve. Moja generacija, moja generacija kompletna je mladost proživjela po ratovima i koji je ostao živ, taj sreća. Više, više nas je u Australiji i, i Zapadnoj Evropi i Sjevernoj Americi nego što ih je ostalo ovdje. Ali su zlikovci na svojim pozicijama. Izlikovci pokušavaju da nas odgovore od toga da su oni izlikovci, nego pokušavaju da nam, da nas ubijede da smo da smo mi takve, da smo isti. društvene skupine koje i da je samo pitanje odnosa snaga, jer ko je jači, on će zubima ufatiti za grkljan onoga drugoga, a i to je potpuno normalno. Sjećate se prije dvije godine proslave 9. maja u Beogradu na koje je govorio Vučić. Znači To, na onom panou na kojem je bila s jedne strane Josip Broz, s druge strane Draža Mihajlović. Mislim, to je ta... To, to je taj ta pa željeno to, to, pomirenje. O, to, to ne može biti želi. pomirenje, to je boleština. Samo još jednu stvar. Da pokušamo da, da dekonstruišemo neke narative da vidimo jesu li prosto bili utemeljeni ili ne. Godinama se govorilo o tome da je Crna Gora privatna i kriminalna država i da je takva postala nakon 2006 evo Zoran je ovaj odgovorio ovaj na to pitanje e, problem sa korupcijom i kriminalom u Crnoj Gori je i prije 2006. Je bio poznat jeli čit, č, od kad nas je zahvatio taj period e, tranzicije od ab revolucije e, e, pa nadalje dakle i ono što je najvažnije što je on rekao, taj problem sa pojedincima koji, koji su jači od e, države i koji se tako, e, tako percipiraju. Crna Gora nije bila privatna država. Upravo je to bio jedan od narativa koji je bio pogodno i koji je jako dobro iskorišten i to ne samo da je iskorišten od, od, od ovaj, strane, evo ja sam rekla da mislim da je Srpska pravoslavna crkva kao a, a, najvažnija poluga a, Srbije i a, uticaja Rusije u, u, u Crnoj gori to jako vješto iskoristila jer je to bio narativ koji se veoma uspješno a, uvijek, su, uvijek su stvari o kojima se govori negdje ovaj, a, polu istine jer se stalno pominja u raznim analizama taj termin capture state Zarobljena, zarobljena, zarobljena država. I to je zaista to što je Crna Gora imala tolikih problema sa kriminalom i korupcijom. I ja bih dodala onome ovaj, što je Zoran govorio, da nisu radili na tome da se svi građani, jeli, ovaj, ja, ja čak i ne mislim da ne da nijesu i da su to ostavljali da koriste za politi, političke, jeli, u njihove političke svrhe. Ja čak mislim da oni generalno nijesu radili niti na izgradnji institucija, niti na izgradnji crnogorskog identiteta, niti na izgradnji bilo čega, jer su im bili prioritetni neke, neke privatne ovaj, privatni biznisi, privatni interesi, što se pokazalo kao na kraju kao, kao veoma pogubno. I u ostalom, mnogi od tih ljudi koje vidimo u ovom i koje su iznikli u, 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 kao jeli, ovaj, svi naravno pod vođstvom SPC-a izašli su i također iz tog sistema. Ljudi sa fakulteta, ljudi sa, ovaj, medicinski, iz medicinskih ustanova, iz ministarstava, samo su promijenili košulje. Sad, jesu li se oni ovo što Zoran kaže ovaj, bojali da se izjasne um, Jeli. Ili su prosto bili pragmatici, bili su prosto ili bili ideologiju, ili nema pa, identiteta. Da, da se razumijemo, ovaj, mi smo uvijek znali da u Demokratskoj partiji socijalista postoji jedan ogroman broj ljudi kojima je... Ovaj, um, ogroman broj, jedan značajan broj da tako kažemo ovaj, broj ljudi je, koji su iz pragmatičnih a ne pragmatičnih razloga a ne istinski zato što su vjerovali u crnu goru kao državu koju treba da, da bude nezavisna da vrati svoju nezavisnost da samo odlučuje o svojoj sudbini to je, to je mislim svakome jasno i o tome je sad možda ovaj, potpuno, potpuno besmisleno da pričamo ali zaista jeste dobro poslužio taj argument i ta terminologija da je ovaj, Crna Gora privatna i kriminalizowana država izvanredno su ga iskoristili. Ovaj, posebno su ga iskoristili oni koji su, po mom sudu, jeli, ovaj, koji su kod stranaca, ovih na zapadu koji baš možda sad i nijesu zadovoljni sa ovom političkom slikom kako imamo i procijenili su vjerovatno da, nije, da nijesu dobre procijene napravili, ali im je bilo ono, veoma dobro za uši, za uši stalno slušati, slušati tu istu priču i ovi su to veoma vješto iskoristili. Duško, ima dosta tema, odnosno dosta potpiđanja... Samo, samo vezano, vezano, vezano za ovu priču. Samo jednu stvar... Daj ti još onda... Dobro, ali sam, samo ovo. Kad se priča o... o ta priča jeste smišljena i, i, i zlopotrbljavana. Ali mi zaboravljamo jednu, jednu stvar koja je strašno značajna u cijeloj toj priči. Mi imamo na, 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 na političkoj sceni, recimo, SMP-e stranku. Tukaj je bila najveća tada opozicijona stranka nakon rasjepe? Stožer. Stožer, Stožer. opozicije. I sad kad, kad im gledaš porodično stablo u ovim u parlamentu, sve su, ono, da kažem, omirove u, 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 u tom političkom, u političkom smislu. Da. Ta priča o privatnoj i kriminalizovanoj državi je potekla od SMP. I oni sad i često dan da nas vole za sebe da kažu časni SMP. Stalno se koristi ta fraza. A prenebregava se činjenica da je prvi šverc preko jezera koji je, koji je, koji je napravljen organizovao Omir Bulatović. A da ga je sproveo prema nekim svjedočenjima, sa danas ugledni je biznismen, tako da Vjerovatno bi se aktuelni predsjednik iznenadio da te sad sluša. I to je znači, jedna, jedna, jedna bezobrazna priče u suštini gdje su uspjeli, na žalost, u propagandnim djelovanjem da operu u svoje ruke od, od te priče. I kad se... Kada je došlo do sukoba između Bulatovića i, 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 i Đukanovića, Bulatović je nekako uspio da se predstavi ovaj, kao neko nevinašce koje nije ni Luk Jelani ni, ni, ni Luk eh, Mirisa. I znamo svu priču oko da je šverc bio neophodan, to da bi jer smo bili pod sankcijama i slično. Ali tad počinje ta priča. Ne počinje, ne počinje priča o kriminalizaciji ovoga društva 2006. godine. To je, to je, totalna odvratna laž. A rađene s namjerom, i ona traje do dan danas, da bi svakoga crnogorca koji pjeva himnu Crne Gore kriminalizovali i prikazali ga kriminalci. Da svako ko... Ima ona fraza koja se stalno koja se stalno forsira i onaj e, ruka na srcu jedna druga druga u džep. I to je rađe, to je rađe namjerno da bi se znači e, ljudi obični crnogorci, patriote kriminalizovali, da bi se predstavili da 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 ljubav prema domovini i patriotizam ne postoje bez izinteresa, što je jedna odvratna laž koja je plasirana. Znači, objasnijem se ti kad je krenula i u šta se izrodila, znači posebno posljednjih godina. Ali postoje tu postoje dvije škole, da kažemo, tog privatna država. Prvo, Crna Gora je od uvijek bila država apsolutističke vlasti. Jesu li to Petrović, jesu li to Karadžorđević, je li to Broz, pa Milošević, pa Đukanović. A pa, to je nešto što se zove prosvjećeni apsolutizam. Pa Đukanović. kažu da je to najbolje uređenje e, a, za nas. I mnogi građani... I nismo građan, ga imali od 45. do 89. Nismo god uvijek imali. Nije uvijek bio prosvjećen, Aj, prosvjećen ali si... apsolutizam smo od uvijek imali. Ali, a, prosvjećen? Prosvjećen? I, i, možda ga, I možda ga tek danas nemamo u nekom potpuno zokruženom obliku. Što je ovo što danas imamo za nade? Što je ovo što danas imamo i da li mi danas živimo bolje? DPS je godinama Pazi, imao onu, kako... onaj predizborni slogan da živimo A bolje. Pa godinama, mi... nego na jednim zborima. Zavisi sad, ako me pitaš... Prijuči, bolje. Ako da li me... živimo danas bolje? Šta za... Pazi, to je... To je... živimo bolje, nisam mislila... U odnosu na, na, na kad, na koju Samo u dvije rečenice da završimo ovo. Znači, mi smo imali, mi danas imamo... Ljude koji kažu Milo Đukanović je napravio od Crne Gore privatnu državu. Mi smo je spasili i onda ti ljudi pođu u Beograd kod Vučića. I Znam imate... Ljude koji imate, kažu imate, Milo Đukanović je napravio privatnu državu, oni idu kod Vučića. Ima i takvih poneko, jel? Ja? Ili ih nema? I imate. I imaš takve. To je ovaj drugi model koji kaže Milo Đukanović je naslijedio absolutističke modele vlasti, usavršio ih je, izobličio ih je, preusmjerio je, preusmjerio je novčane tokove u, u, ka sebi i svom okruženju, bio potpuno nezainteresovan ili shvatio da tome lijeka nema o ovome što smo pričali, gradnja građanskog društva, institucija, modernizacija, sveg i svačega. I, znači, ovdje imamo dio društva, to je pomirenje koje, koje će biti teško izvodljivo. Dio društva koji hoće apti, apsolutizam moje prepoznatljivosti, koji će da kinji druge. I imaš dio društva koji kaže, ajmo, možemo li mi da postanemo normalno demokratsko društvo, u kome će institucije da vode društvo, a ne pojedinci. I to je, to je osnovna borba. Je li sad bolje? Sad, Kad kaže živimo li bolje, široko si to postavila. Ja se bolje osjećao prije 20 godina nego što se danas osjećam. Ali ako... <laughs> ja Zato što, mlađi. što si bio mlađe. Vrlo, vrlo je moguće, vrlo je moguće da, da, da to ima veze s tim. Ali ako, ako gledamo... Recimo, ako, ako gledamo ekonomske parametre, onda su oni danas znatno bolji nego što su bili 2006. Ali ako gledamo šanse, na primjer, onda smo mi izgubili jako puno vremena. A vrijeme je jedan resurs koji ne možete da, da, da nadokne, da vratite. Nije, nije obnovljiv resurs, što bi se rekao. Vrijeme koje je uzelo, potrošite, uzelo ste ga potrošili. Moraš tu preciznija biti u pitanju, jesmo li... Jesmo li bolji, recimo mi sad kažem, pazite, mi sad kao... Ako se ovo završi, a možda i neće. Ja sve smek... iz dana so, dan da više da živimo ispođa, gore, veći sa, sa... nego da ćemo živjeti bolje. Evo, pa šan, pa je jesu. Jesu. Da. Je šanse da ćemo, jesu tako, šanse da ćemo živjeti gore su veće nego što su šanse da ćemo živjeti bolje. Ali to nije naša, to nije do nas. Ova je svijet kompletan trenutno u, u, u fazi kad je mnogo izvjesnije da će nam svima skupa biti gore nego da će nam biti bolje. Ali Mi ne možemo promijeniti svijet, ali možemo promijeniti Crnu Goru. Dobila sam ovaj sugestiju iz režije da vidimo reklame. Pa Ovo čega si. se živi, ili pa onda... Polno su u televizije, uvaženi gledaoci, govorimo o tome gdje je Crna Gora danas u oči 18. godišnjice obnove. Od, od obnove nezavisnosti punoljetstvo. Ovaj, Sjutra slavimo. I prije nego što vam postavim sljedeće pitanje, jer je pitanje će se prosto nadovezati, ja recimo da mi je neko prije 18 ili prije 20 godina rekao da ću gledati neke novinare koje, koje sam kao dijete gledala ili kao tinejdžerka da izvještavaju sa Dubrovačkih ratišta, da budu poznati ratnih huškači bivšim premijerom da jedu kokice, rekla bih da to nije ta crna goru koju ja želim da živim i sigurno bih ovaj, pokupila prnje što kažu i otišla davno na vrijeme. U tom smislu, koje vrijednosti mi danas zaista baštinimo? U kako nam društvo odrastaju djeca? Ko su nam uzori? Popovi, lopovi, ratni huškači, ratni heroji? Da ja sam, vidim da mene gledaš. Ovaj, ja sam i, i, i u prethodnim svojim odgovorima čini mi se nekako pokušala upravo na, ovaj, na tome da potenciram. I zapravo sad kad si Zorana pitala o, o, ovaj, o tome da li mi živimo bolje ili gore, sistem koji je koji je napravljen, a, ovaj, a zbog koji je imao toliko devijacija koje je imao, imao i neke te dobre strane, jeli, jer smo imali taj, kako si ti nazvala, medeni mjesec, ali u svakom slučaju jedan a, intenzivan period u kojem se Crna Gora otvorila prema a, zapadu, u kojem su a, djeca dobila priliku da se školuju vani, da a, putuju, da idu na razvijenu i tako dalje. Ali recimo, od onoga što ja sad mogu da vidim, a to se čini mi se u velikoj mjeri o, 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 može vidjeti i na nekim od ovih predstavnika aktuelne političke elite, mlađoj generaciji aktuelne političke elite, to je jedan, jedan sistem vrijednosti koji je, koji je negdje Meni je to, pošto, pošto ja uglavnom pratim ovaj, i međunarodnu politiku, to, to mi je nekakav spoj te to neoliberalnog koncepta sa ovim sad desnim, ekstremnim, ovaj, kleronacionalističkim. Kleronacion, I to se u Crnoj Gori kao malom sistemu jako izrazito vidi. Vi imate jedan broj mladih ljudi koji su se obrazovali vani, koji su išli vani. Ne govorim samo o onima koji su u politici, već i onima koji su se po raznim jeli, sistemima po povratku zaposlili. Vidite i po tome kako su od jeli, ovaj, ljudi koji su pretpostavljam čim su bili u tom sistemu dominantno bili ovaj simpatizeri ili lojalni dps su onda prešli ovaj na stranu ove aktualne političke elite i na njihov sistem vrijednosti od prilike umjesto suštinskih vrijednosti koje je trebalo da nauče naučili ono da imate ogroman vjerovatno broj ljudi sad koji će vam reći o, da u Srebrenici se desio genocid ili ako nije se desio genocid, desio se veliki zločin ili masakar, ali to nije ne, to je činjenica koju oni prihvataju, ali nemaju vrednostni odnos prema njemu. I to je suštinski po meni, po meni problem ovog društva. Vi takve ljude imate u sistemu, van sistema. Vi takve ljude imate na Univerzitetu Crne Gore. To što, što se Gore... ist, isticalo se i tokom ove emisije i u ranim emisijama da se Crna Gora otvorila da možemo da putujemo i tako dalje. I što smo mi dobili? Jesmo li dobili generacije koje su retrogradnije? To makar pokazuju sve istraživanje radi... da su uh, generacije retrogradnije i da, uh, od Roditelj, u u velikom u velikom broju zemalja zapadnog Balkana generacije su znatno konzervativnije nego što su bili njihovi njihovi roditelji to već uporno dvije decenije ako najviše ovaj pokazuju pokazuju ovaj sva istraživanja ali ono što je moj problem je što što ja mislim da je suštinski problem, što ti ljudi, oni jesu naučili činjenice, ali nijesu naučili neki onaj, onaj pravi suštinski sistem vrijednosti da stanu iza onoga što su zaista vrijednosti, da pokažu građansku neposlušnost prema nekim stvarima koje su koje se apsolutno ne mogu ili ne bi smjeli tolerisati u jednom u jednom građanskom naučili u jednom građanskom društvu naučili su da budu pragmatični za svoj interes. Meni Ili to čini... dobro Duško što su naučili da budu pragmatični za svoj interes. Gledaj, to ti je spoj više Jesu li mi do popovi se... ili lopovi? Pa zašto razdvajaš te dvije stvari? Ili popovi i lopovi. E, ba, mislim, nema potrebe. Ali oni ne vjeruju da su im idoli lopovi. Njima su idoli popovi, da se razumijemo. A, ali imam tu jedan, više elemenata zašto je to tako u, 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 I nije samo crnogorski fenomen. Pričam o ovoj generaciji, ajde da zovem milenijalci. Yes. To je jedna generacija koja se u suštini rodila u najidealnijem trenutku. Tad. Znači oni su se rodili s internetom, s tehnologijom. Bile su velika očekivanje od njih, zaista, globalno. A onda su se slučili sa, sa, sa neostvarenim ovaj, očekivanjima i, ne, i negdje vjerojatno postoji i, i ovaj, frustracija. Ali e, promijenilo se vrijeme. Mi danas imamo to, imaš djecu pa, pa možeš da registruješ vrlo, vrlo lako. Danas mi, mi smo kao djeca čitali, ne znam, kad smo, si, kad smo se družili, išli, mi smo, smo knjige između sebe pa smo čitali pa te je bilo blam u društvu. Ako ne pročitaš neku knjigu jer nemaš, kad drugi pričaju o njoj, je li tako? E, toga danas nema. Ali nema, nije, nije to slučaj da toga nema zato za što je na vlasti bio DPS ili DF. Nego je to, to jednostavno, se vrijeme se promijenilo. Nisam ne, te, te, ti pitanje imaš, a, nije ne, ne, uopšte ali, hoću na tom samo bonu, da te dam je pitanje jedno... pitanje od bez, danas mogu... o vrednostnim sudovima ali, djeca u Crnoj Gori. Ali, ali to, to proizlazi iz, iz, iz ovoga što ću ti kaži. Nego, nego me prekidaš, nisi mi dozvolila da završim. Ti danas imaš... Uh, uh, jedan, znači imaš masu istraživanja, pažnja traje 14 sekundi. Danas djeci, to, danas, svi znamo što rade. Znači oni čak ni klip koji traje duže od 14 sekundi ne, ne, ne odgledaju ga do kraja. I jednostavno imaš jednu cilu generaciju koja je, a s druge strane, sistem obrazovanja način koji se prenosi i znanja, sada ne ulazim u kvalitet, nego način koji je, koji je zastario i to je njima kad uđu u, u školu obrazovne institucije kao da uđu u vremensku kapsulu. I jednostavno ne, ne funkcionišu ne funkcionišu. Kako ih je crkva onda pridobila sebi u svemu tome? Sa, sa, sa tim stvarima. I nemaju... I crkva moderni od crne... čekaj, Vesna. <laughs> Ajde. Ide se ti ubrzaj. <laughs> Ali na, zbog svih tih stvari i elemenata imaš jednostavno taj nedostatak vrednostnog odnosa prema, prema, prema svemu. Ta djeca da imaju vrednostni odnos pre, e, razvijen Ne bi mogla crkva da ih, da ih da manipuliše sa njim. Znaš, generacije koje su slušale Beatlesa -e i gledali, gledali, gledali kako se čovjek mjesec, slijeće na mjesec nisu imali potrebu da, da, i nisu bili zaneseni previše religiju. Mogu li samo kad pomenu generaciju ovaj nas, i, i ove ovu Z generaciju kad, da ih usporedim sa generacijom na zapadu. Dakle rekli smo da je sve ovo jedan proces taj desni talas koji je sredinom prošle ovaj decenije došao a zapravo započeo mnogo, mnogo ovaj mnogo ranije, ali samo jednu stvar da, da bismo pojasnili te razlike u vrijednostnom sistemu naših mladih ljudi i u vrijednostnom, ipak vrijednostnom sistemu ljudi mladih na zapadu. Dakle, dominantno proteste koji se u Evropi, a posebno sa fokusom sad u Sjedinim američkim državama protiv zločina koje Izrael radi u Gazi, predvode Studenti, studenti i studen prošloj, i predvode studenti u studentskim kampovima. I pritom su, znači, među njima ogroman je broj također jevrejskih studenta i Pritom su izloženi od strane američkih, posebno američkih mainstream medija, pa i u nekim državama kao što je to bio slučaj u Njemačkoj gdje su jeli, zabranili određene, određene ovaj, bili izloženi represiji, ali oni na tu represiju ne pristaju, nego još aktivniji su, još se više organizuju i sad su morali da odobre. Znači, za dvije nedjelje će predsjednik Joe Biden održati ovaj jedan onaj govor završni za studente završne godine i morala je Bijela kuća da pristane na mirni protest, mirne demonstracije. Neće vikati, neće biti, ali su pristali na mirne demonstracije. Možeš li to da zamisliš kod nas? I gdje osim eventualno, ne, eventualno no, na Fakultetu za crnogorski jezik i književnost. Možeš i da zamisliš u bilo kojoj drugoj od naših institucija ovaj, državnih i to je ono što je suštinski problem. Nemamo obrazovnik, nemamo institucija, nemamo sistema. Dakle, Ja ti kažem, ogroman je pritisak mainstream medija, ogroman je pritisak bijele kuće jer su igri američki predsjednički izbori koje Biden upravo zbog Aze može da izgubi. Ali i pored toga, oni pružaju izuzetan, te generacije pružaju izuzetan otpor. Zorane, evo i tebi. Na brzinu, ajde, prvo ja mislim, ne mislim koliko ja vidim zapravo, je ovako da kažem, nisu im idoli ni popovi ni lopovi. Dobro. Idoli su im neki likovi... Youtuberi. Youtuberi, Instagrameri, kako se već zove, neki likovi iz, virtuel, iz virtuelnog svijeta. Uh, Mi nemamo, nemamo jasan isti sistem vrijednosti kao sa, sa našom djecom. To možda i nije tako loše, jer mi malo precijenjujemo sebe. Slušali smo mi Bitlise, slušali smo mi Jugoslovenska rock scena je bila izuzetna, čitali smo mnogo i onda smo 1991. tako radosno zavr, zavrnuli rukave i poklali se međusobno da da se o tome i danas priča. Znaš, da ništa nas, ništa nas, ni kvalitetno obrazovanje, ni kvalitetna kultura, ni činilo nam se jedno zdravo okruženje društveno nije, nije spriječilo tome. Vrlo brzo su nam, nisu ti, nam... Nakle... Čini se crkva umješava, otišla je sve dođeva. Pa vidi, moguće. moguće Sjećaš se da je počela zapravo se, sve sa nošenjem kostiju i otkupavanjem ja. Ali, ali ne vjerujem, pošto nijesam vjernik, ne vjerujem da je u to Bog umješao svoje prste. A pa ne vjerujem i ja da je Bog umješao. Nego, nego uh, mislim da su... Ova njegova zemaljska administracija što, što kaže... Kolema balada o plavom <laughs> <je baš laughs> Balaševića. Okay, Prvo ali, su došli popovi. Ljudi su, ljudi su našli, radili svoj posao na plodnom tlu. To što je njihov posao malo prljav, što bi rekli to... I samo za kraj emisije, je li, cr, je li da se vratimo na početak, na samom početku govorili smo o tome je li Crna Gora suverena država, a emisiju bih završila pitanjem da li je ugrožena nezavisnost Crna Gora. Ja mislim da suštinski nije ugrožena nezavisnost Crne Gore, ali je ugrožen karakter te buduće Crne Gore. Jer je vrlo važno hoće li ona biti država onakva o kakvu smo pričali, građanska, sekularna, ravnopravna država čija, koja jasno u svojim političkim stremljenima okrenuta ka Evropskoj uniji, ka Zapadu, koji također ima svojih devijacija, ali mnogo manje nego ovaj istočni dio i ove tendencije autoritarne ili će biti jeli o ovo što se pokušava od nje napraviti jedna a, varijanta ovaj a, druge a, ili treće kako god hoćete ovaj a, srpske države a time a, preko Srbije i ovaj ruskog igrača na a, zapadnom Balkanu ili ono krtice u NATO u evropskoj uniji to je vrlo važno to je suštinsko Luš, pitanje, pitanje ja smatram da je Crna Gora u, u opasnosti Ali isto tako, da ne ponavljam ovo Biljana što je rekla, pošto, pošto se saglasa sa njom, definitivno je izloženo opasnosti, ali vjerujem da će to klatno se vratiti tamo gdje treba. I da na kraju kažem i da je vječna Crna Gora. Zorane. Je li ugrožena nezavisnost? U, u formalnom smislu nije. U suštinskom, u suštinskom smislu jeste. Danas malo više nego što je to inače, ali Crna Gora zbog svojih gabarita, zbog svoje pozicije, uvijek će, uvijek će postojati neko ko, ko će imati aspiracije prema njoj. Ja vjerujem da, da, da će građani Crne Gore uvijek imati motiva da odbrane nezavisnost svoje države zbog toga što prepoznaju njen smisao, njenog postojanja. Hvala vam puno. Hvala puno i vam, uvaženi gledoci. Sretan vam dan nezavisnosti. Mi se vidimo narednog ponedeljka.